Lideri demokrata i republikanaca u američkom senatu saglasili su se da se odloži suđenje o opozivu bivšeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa za 2 nedelje, što bi Gornjem domu Kongresa dalo više vremena da se usredsredi na agendu predsjednika Joea Bidena i potvrdu kandidata za njegov kabinet. Kako prenosi danas Glas Amerike, lider demokratske većine u Senatu Chuck Schumer rekao je da će suđenje početi tokom 2. nedelje februara, što je pozdravio republikanski lider Mitch McConnell. Kako je ranije najavljeno, predstavnički dom trebalo bi formalno da prosledi optužnicu Senatu u ponedeljak, što bi označilo početak suđenja. Međutim, Schumer je naveo da će novi vremenski okvir omogućiti Senatu da preduzme brzu akciju u pogledu ključnih članova novog kabineta i drugih pitanja, što će članovima predstavničkog doma koji će izneti argumente protiv bivšeg predsjednika, kao i Trumpovom pravnom timu, dati više vremena da se pripreme za suđenje. Tokom tog perioda Senat će nastaviti da obavlja ostale dužnosti kao što je razmatranje kandidata za kabinet i zakonskog predloga o pomoći milionima Amerikanaca koji pate tokom ove pandemije, rekao je Schumer.